Poštovani gledaoci, počinje dnevnik na kanalu televizije Vranjska Plus. Moje ime je Ivana Jović, a ovo su vesti dana. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Vranju od obrađenih 98 uzoraka iz Pčinjskog okruga, 48 pozitivno na prisustvo virusa COVID-19. Nije cilj kažnjavanje, već zaštita života i zdravlja svih ljudi, izjavio načelnik gradske uprave Dušan Aritonović u vezi sa sankcionisanjem nepoštovanja ograničenja rada ugostiteljskih objekata do 21 sat. Video Pauk počinje sa radom do kraja meseca. U opticaju poštanske marke i koverte sa motivima manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog. Na jugu i istoku Srbije oblačno, povremeno s kišom, najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 9 do 13 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Vranju od obrađenih 98 uzoraka iz Pčinjskog okruga, 48 je pozitivno na prisustvo virusa COVID-19. Od tog broja 42 uzorka su sa teritorije grada Vranja, 4 iz Vladičinog Hana i po jedan iz Preševa i Bosilegrada. Nije registrovan ni jedan novo oboleli iz opština Bujanovac, Surdulica i Trgovište. Gostujući u emisiji u centru pažnje, načelnica neurološkog odeljenja u Vranju, doktorka Gordana Radojčić, naglasila je da je virus korona prisutan među nama u većem obimu i da je broj prvih pregleda u COVID ambulanti kao i broj hospitalizovanih povećan. Epidemiološka situacija trenutno sa jutrošnjim podacima u Zdravstvenom centru Vranje, što se tiče hospitalizovanih pacijenata, imamo 66 hospitalizovanih u COVID bolnici, od toga svi imaju bronhopneumonije. Sad, da li je to blaži, srednji, teži oblik, uglavnom svi imaju bronhopneumonije. U poslednje 24 sata bilo je 218 novih pregleda u ambulanti, pregleda ukupno, a od toga 216 u stvari, a od toga 118 je bilo prvih pregleda. Tako da možemo reći da je ta služba opterećena što se tiče i hospitalnog dela i ambulantnog dela. Aha, mislite na COVID ambulantu u ATD-u. U ATD-u, ovo su podaci iz ATD-a, 216, znači za posljednjih 24 sata, od toga 118 je prvih pregleda, što je onako impozantna brojka. Ti brojevi se menjaju iz dana u dan, ali nema velikih oscilacija, što znači da je COVID prisutan među populacijom u Vranju i u celom Pčinjskom okrugu. Sa stupanjem na snagu odluke Vlade Republike Srbije o novom ograničenju radnog vremena većine objekata do 21 sat u vezi sa aktuelnom epidemiološkom situacijom, predviđeno je izdavanje prekršajnog naloga čiji se iznos kreće od 20 do 300.000 dinara, u zavisnosti od toga da li je reč o fizičkom, pravnom ili odgovornom u pravnom licu. Prema rečima načelnika gradske uprave Dušana Aritonovića, postoji mogućnost podnošenja prekršajnih prijava u rasponu od 20.000 do 2 miliona dinara, a odmeravanje kazni vrši prekršajni sud u skladu sa zakonom. Danas je stupila na snagu nova uredba o ograničenju rada ugostiteljskih objekata, kafića, noćnih klubova, restorana, tržnih centara i prodavnica od 21 čas do 5 časova ujutru. Na osnovu izmene i dopune zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, predviđena je stroža kaznena politika za nepoštovanje mera, a jedinica lokalne samouprave zadužena je za kontrolu sprovođenja istih.
Komunalna inspekcija i komunalna milicija moći će da isto kao i sanitarna inspekcija kontrolišu sprovođenje ovih propisa, moći će da izdaju prekršajne naloge kao i da podnose prekršajne i krivične prijave za nepoštovanje ovih propisa. Ovim zakonom predviđeno je izdavanje prekršajnih naloga čiji iznos se kreće od 20 do 300.000 dinara u zavisnosti od toga da li se radi o fizičkim, pravnim licima ili odgovornim licima u pravnom licu. Također postoji mogućnost podnošenja prekršajnih prijava čiji raspon je od 20 hiljada do 2 miliona dinara. Naravno, odmeravanje kazne u prekršajnom postupku vrši prekršajni sud u skladu sa zakonom. Novina je to što će službe gradske uprave prema Aritonovićevim rečima moći da izreknu meru zatvaranja objekta do 72 sata, a po usmenom nalogu i da isprazne objekat u kome se ne poštuju epidemiološke mere. Također propisano je isto i prekršajni nalog za nepoštovanje mera lične zaštite koje su usmerene na zaštitu sopstvenog života i zdravlja kao i života i zdravlja drugih lica, odnosno za nenošenje zaštitne maske. Apel je da zaista moramo svi da poštujemo ove mere, one su propisane da bi zaštitili naše zdravlje i naše živote i smatram da je u našem najboljem interesu da ih poštujemo. Opet ponavljam, nije cilj nikog od nas ovdje da kažnjava, cilj je samo da zaštitimo stanovništvo od ove epidemije. Pored toga što je naglasio da nije cilj kažnjavati, Aritonović je istakao da sprovođenje bilo kakvih propisa nije moguće da bude doslovno i potpuno efikasno ukoliko ne postoje svest i savest svih građana o potrebi da budu ispoštovani. Od ograničenja radnog vremena izuzeti su dostava hrane, apoteke, benzinske pumpe, kao i privreda koja radi treću smenu. Parking servis u Vranju uskoro uvodi video pauka koji će uz pomoć odgovarajućih tehničkih dostignuća i službi saobraćajne policije direktno sa terena da šalje video zapise nepravilno parkiranih vozila. U parking servisu očekuju da znatno podignu efikasnost svog rada kada počne sa radom video pauk. Direktor Vranjskog parking servisa Marijan Stanković kaže da su krenuli sa upozoravanjem građana da svoje vozila parkiraju u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima i na obeleženim parking mestima. Od juče smo krenuli sa nekim, da tako kažem, preventivnim radom, znači upozoravanjem vozača o tome kako se parkiraju, gde se parkiraju. Očekujemo za neki desetak dana da krenemo sa realizacijom tog projekta, da taj projekat zaživi kao što smo i planirali. Softver je instaliran, kompjuterska računarska oprema je nabavljena, postavljena tamo gde treba. Ljudi koji će da se bave time su određeni. Kako da kažem, znači svi ti preduslovi koje smo trebali da obezbedimo, znači tu je i ugovor sa provajderom koji daje tu aplikaciju preko koje će da se radi taj transfer podataka, je također znači potpisan i realizovan, da tako kažem. Za nepropisano parkiranje vozila u sledeće kazne, naglasio je Stanković. Tu su opet one nepopularne mere, kažnjavanje nesavesnih vozača, bahatih vozača, 6.000 dinara, uklanjanje pauk vozilom, 5.000 dinara, odnosno 2.500 u roku od 8 dana saobraćeni prekršaj. Video pauk funkcionisaće tako što će kružiti gradom i slikati nepropisano parkirana vozila i zatim te snimke slati preko provajdera saobraćenoj policiji. Na terenu znači izlaze ljudi iz parking servisa koji kruženjem ili patroliranjem po gradu uočavaju nepravilno parkirano vozilo. Svojim PDA aparatima znači slikaju, snimaju i takve slike ili snimak šalju preko aplikacije provajdera u prostorije saobraćajne policije. Na osnovu tih slika utvrđuje da li je vozilo pravilno parkirano ili nepravilno. Vozači mogu parkirati svoja vozila na trotoaru u saobraćajnu traku s tim da udaljenost od automobila do završetka trotoara iznosi 1,60 m. Na trotoaru može da se parkira vozilo uz saobraćajnu traku s tim da
prostor od automobila do, znači, završetka tog trotoara ima minimum 1,60 m prostora da bi mogao pešak da može nesmetano da prođe. Konkretno Nemanjina ulica sa leve strane gledajući od Bujkovske pijace prema kasarni su malo širi trotoari. Mislim da ako se vozilo parkira uz saobraćenu traku, postoji taj minimalno rastojanje od vozila do objekta. Imamo, na primjer, Kosovsku ulicu, nenormalno zagušenje saobraćaja, baš zbog ovih vozila koja su nepravilno parkirana na trotoarima, a širina trotoara u Kosovskoj ulici ne dozvoljava baš tako neko ispravno parkiranje ili zaustavljanje vozila. Uvođenje videopauka unaprediće će rad parking servisa, ali i uvede red u saobraćaj u Vranju, naglasio je Stanković. Udruženje građana Borino Evropsko Vranje organizovalo je akciju u kojoj se najboljim učenicima srednje škole dodeljuje po jedan tablet. Akcija je krenula danas i biće organizovana svake nedelje u srednjim školama u Vranju. U okviru akcije Podržimo prave vrednosti koju je organizovalo Udruženje građana Borino Evropsko Vranje sa ciljem da stimulišu đake da se trude i napreduju, kao i da za svoj trud budu nagrađeni, članovi udruženja dodeljuju tablete najboljim učenicima srednjih škola. Danas je u gimnaziji Bora Stanković, jedan od članova udruženja i bivši učenik ove škole, advokat Nikola Ilić, uručio tablet kao nagradu za rad i trud najboljoj učenici ove obrazovne ustanove. Imam priliku da učenici Mihaeli, koja je ostvarila i ostvaruje i dalje izuzetne rezultate tokom svog školovanja, uručim ovaj simboličan poklon ispred Udruženja građana Borino Evropsko Vranje. Što se tiče ove akcije, udruženje će svake naredne nedelje nastaviti da poklanja najboljim učenicima srednjih škola u Vranju iste poklone, odnosno isti poklon, reč je o tabletu, kako bi na taj način bar malo podstaknuo kako te najbolje učenike, tako i ostale učenike srednjih škola u Vranju, da što više rade na sebi, da ulažu trud i da znaju da taj njihov trud i njihovo zalaganje, njihovo odricanje, da to neko vidi i da se to, bar na ovaj način, evo ovako, da će to umeti neko da nagradi. Učenica gimnazije Bora Stanković, Mihaela Milenković, rekla je da joj je ova nagrada od bitnog značaja za njeno dalje učenje. Ova nagradu nisam očekivala, ali mi iskreno mnogo znači, pre svega to što zbog tehničkih mogućnosti ja sam prošle godine pozajmila laptop od škole da bi osvojila jednu nagradu treće mjesto na međunarodnom takmičenju. Evo sada sam dobila svoj tablet na kojem mogu da nastavim da radim na sličnim takmičenjima. Udruženje građana Borino Evropsko Vranje nagrađivaće svake naredne nedelje po jednog najboljeg učenika u srednjim školama u Vranju. Učenički parlament gimnazije Bora Stanković organizuje humanitarnu akciju za prikupljanje financijske pomoći za učenicu ove škole. Akcija će se održati 18. novembra u periodu od 11 do 13 časova na gradskom šetalištu. Prolaznici će moći da kupe kolače iz poslastičarnice Slatke priče, a sav novac će biti usmeren za potrebe lečenja. Na osnovu predloga Organizacionog odbora za obeležavanje jubileja 950 godina manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog, a u saradnji sa javnim preduzećem Pošta Srbije, iz eparhije Vranjske obaveštavaju da su izrađene i puštene u opticaj prigodne poštanske marke i koverte sa motivima manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog. Motivi su na marki manastir prepodobnog Prohora Pčinjskog, na vinjeti prepodobni Prohor Pčinjski freska iz 14. veka, na kovertu prepodobni Prohor Pčinjski freska iz 14. veka i manastir sa okolinom. Stručnu saradnju pružila je Eparhija Vranjska Srpske pravoslavne crkve, a grafičku realizaciju izdanja uradila Nadežda Skočajić, akademski grafičar, stoji na sajtu Eparhije Vranjske. U kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović u Beogradu danas je u 63. godini života posle kratke i teške bolesti preminuo poznati vranjski lekar, specijalista neuropsihijatrije, subspecijalista neurofiziologije i epileptologije dr. Radovan Kostić.
Poreklom je iz sela Radovnica kraj Trgovišta. Osnovnu i srednju školu završio je u Vranju, Medicinski fakultet u Nišu 1983. godine, a specijalizaciju iz neuropsihijatrije 9 godina kasnije u Beogradu. Subspecijalizaciju iz neurofiziologije i epileptologije završio je također u Beogradu 2000. godine, kao i magistarske studije iz neuropsihologije na temu uticaj novih antiepileptika na kognitivno funkcionisanje u razvojnom dobu. Posle specijalizacije radio je na odeljenju psihijatrije Vranjske bolnice. Od 1994. godine radio je na odeljenju neurologije sve do 2003. godine, kada je i otvorio neuropsihijatrijsku ordinaciju Aura u Vranju. Objavio je više autorskih i koautorskih radova u zemlji i inostranstvu, sa kojima je učestvovao na regionalnim i međunarodnim kongresima. Iza sebe je ostavio dvoje dece. Dr. Radovan Kostić važio je za izuzetnog stručnjaka priznatog u zemlji i inostranstvu. Vranjanci će ga pamtiti po dobroti i plemenitošću kao lekara koji je ceo svoj život posvetio onima kojima je pomoć bila preko potrebna. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Na jugu i istoku Srbije oblačno, povremeno s kišom, na visokim planinama s kišom i snegom, a u ostalim krajevima umereno oblačno i suvo. Vetar slab i umeren, uglavnom severni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 9 do 13 stepeni. Pogledajmo i grafički prikaz vremenske prognoze. Još jednom pogledajmo najvažnije vesti. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Vranju, od obrađenih 98 uzoraka iz Pčinskog okruga, 48 pozitivno na prisustvo virusa COVID-19. Nije cilj kažnjavanje, već zaštita života i zdravlja svih ljudi, izjavio načelnik gradske uprave Dušan Aritonović u vezi sa sankcionisanjem nepoštovanja ograničenja rada ugostiteljskih objekata do 21 sat. Video Pauk počinje sa radom do kraja meseca. U opticaju poštanske marke i koverte sa motivima manastira prepodobnog Prohora Pčinskog. Na jugu i istoku Srbije oblačno, povremeno s kišom, najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 9 do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program. Prijatno veče.